Zimski olimpijski igre u Pjongčangu punom su jeku. Najveća svetska smotra zimskih sportova ove godine održava se u Južnoj Koreji, koja je ugostila 2952 takmičara iz 92 zemlje, a koji će se nadmetati u 15 sportova podeljenih u 105 disciplina. Boje Srbije na 23. zimskim olimpijskim igrama brane Nevena Ignjatović, Marko Vukićević, Marko Stevović i Damir Ristić, koji će nastupiti u alpskom skijanju i skijaškom trčanju. Velika pozornica zimskih sportova privlači pažnju miliona gledalaca širom sveta koji putem direktnih prenosa imaju priliku da uživaju u nadmetanju vrhunskih profesionalaca. Mi smo proverili koliko su Subotičani aktivni u praćenju zimske olimpijade. A jel pratite olimpijske igre? Da. Koje sportove? Sve, sve kako olimpijske igre. Da li pratite zimske olimpijske igre? Ne. Zbog čega? Pa ne zanima on nas. Da li pratite zimske olimpijske igre? Pa tako. Tako. Koje sportove? Pa obično salo. Da li pratite zimske olimpijske igre? Ne. Zbog čega? Ne, apsolutno me sport više ne interesuje. Sve je unapred sređeno tako. Da li pratiš zimske olimpijske igre? Da. Koje sportove? Pa većinu, koju god stignem od posla, pratim. Da li pratite zimske olimpijske igre? Pa zapravo povremeno. Redovno ne. Koje sportove? Pa skijanje, da.